55. put će se sresti pozorišni amateri na najvećem pozorišnom prazniku, prvi put na festivalu, jer od ove godine dosadašnji susret amaterskih pozorišnih društava Vojvodine nosi naziv festival. Od obnovljenih susreta, to je 25. godina za redom, znači dupli jubilej, 55. festival sad već i 25. izvođenje realizacije u Staroj Pazovi. Po izboru selektora Tibora Vajde na festival stiže 8 najboljih predstava sezonskih smotri. Dolaze nam, znači nama dragi prijatelji, najprije domaćini će nastupiti iz amaterskog pozorišta Mirka Tatarović iz Nove Pazove, zatim imamo prijatelje iz Kovina, iz koga dolaze dve trupe pozorišne, zatim imamo ansambl iz Crvenke, iz Kule, iz Zrenjanina, banatskog Karađorđeva. Festival će otvoriti poznati i jedan od najpopularnijih i najomiljenijih glumaca Milutin Mima Karadžić. Prateći program festivala bit će dokumentarna izložba autorke bibliotekarke Nataše Filip. Ona je pripremila sve tekstove koji su nekada objavljivani u časopisu Naša reč, koja je 70. godina izlazila na teritoriji opštine Stara Pazova. Znači sve ono što se pisalo u ono vreme susretima, a sada festivalu, bit će u holu pripremljeno da sad naši ljubitelji pozorišta mogu da vide šta se nekada igralo, šta je bilo na repertuaru, šta se pisalo o tim predstavama. Aleksandar Saša Volić, reditelj iz Beograda, Jugoslav Krajino, glumac Srpskog narodnog pozorišta iz Novog Sada i pozorišni producent Miloš Lazić, bit će u žiriju ovogodišnjeg festivala. Najbolja predstava bit će proglašena i na osnovu ocena publike. Neposredno nakon svake predstave bit će održani i razgovori, a žiri publike biraće najboljeg glumca večeri.